Martovsko zasedanje lokalnog parlamenta počelo je minutom ćutanja kojim su odbornici odali poštu nedavno ubijenoj Piroćanki Sanji Manojlov. Početak sednice obeležila je diskusija o predlogu za dopunu dnevnog reda koju su uputili odbornici odborničke grupe Najbolje za Pirot o pristupanju izradi lokalnog antikorupcijskog plana grada koji je odbijen. Statutom grada Pirota je bilo predviđeno donošenje ovog plana, lokalnog antikorupcijskog plana, a pre toga radno telo za njegovo predlaganje gde bi Skupština usvojila i zatim formirala stalno radno telo za njegovo praćenje. Međutim, predsjednica Skupštine evo 2,5 godine nije našla za shodno da to uradi, mi smo dali dopunu predloga i nažalost taj predlog je odbijen. Sada vidim u razrešenjima i imenovanjima da je formirana ta radna grupa, pa se ja nadam da će u nekom razumnom roku biti dat predlog i da nakon toga Skupština usvoji ovaj veoma, veoma važan dokument. Mene je zaista zainteresovala tvrdnja odbornika Todorovića da grad beži od izrade antikorupcijskog plana, a upravo na ovoj sednici smo imenovali radno telo za izradu tog plana i baš iz tog razloga smo smatrali da nema potrebe da razgovaramo o toj inicijativi kada mi tu inicijativu već sprovodimo. I to je na kraju i opoziciji u jednom trenutku bilo jasno da je izlišno da to bude tačka dnevnog reda. Izmene i dopune budžeta za ovu godinu, odnosno rebalans budžeta, takođe je izazvao polemike među vladajućom strukturom i opozicijom. Mi smo izneli mnogo primedbi, najpre u usvajanju budžeta, sad i u rebalansu. Dakle, ovaj budžet pre svega ne prepoznaje potrebe građana Pirota, već novac usmerava na druge stvari, na kozmetičke stvari, na pre svega sada i predizbornu kampanju, tako da će se taj novac građana pre svega usmeravati tamo gde ova vlast traži glasove građana i pokušava da dobije naredne izbore. Apsolutno ne stojim na tom mestu da se iz ovog rebalansa finansira bilo koja kampanja, zato što je budžet raspodeljen podjednako ka svim korisnicima, što indirektnim, što direktnim korisnicima, prema mesnim zajednicama, održavanju puteva, isplati bazena i tako dalje i tako dalje. Skupština je usvojila prvi ovogodišnji rebalans budžeta koji je uvećan za oko 18%, odnosno za 399 miliona dinara. Ova sredstva namenjena su za isplatu obaveza i za budžetske korisnike. Najveći deo namenjen je za infrastrukturu. Za redovno održavanje ulica i puteva izdvaja se 50 miliona dinara, za nekategorisane puteve još 1 milion dinara, za završetak izgradnje otvorenog bazena 30 miliona i 10 miliona za izgradnju parkinga u sklopu ovog kompleksa. Negde oko 135 miliona dinara je namenskog viška, što namenskog, što nekih preuzetih obaveza u prethodnom periodu, a negde oko 155 miliona dinara je za nove potrebe i kao što možete da vidite, najveći deo tih sredstava, preko 53 miliona dinara je za putnu infrastrukturu, za atarske puteve, a odvojili smo i za razne druge potrebe kao što je otvaranje bazena 100 godina Keja, 3 miliona dinara za mesne zajednice, za sportska igrališta i dečje igrališta, za uređenje Keja i tako dalje i tako dalje. Dakle, mislim da smo i ove godine budžet dobro koncipirali. Odbornici su usvojili srednjoročni plan grada Pirota za period 2023-2025. godina, odluku o izradi nacrta generalnog urbanističkog plana grada Pirota, ali i odluku o izradi plana generalne regulacije za izgradnju sistema za distribuciju prirodnog gasa za privredu, industriju i individualna domaćinstva. Ovoj odluci prethodio je sastanak predstavnika grada i Tigar Tajersa sa predstavnicima Srbije gasa o važnosti gasifikacije. Lokalnoj samoupravi će realizacija ovog projekta biti od izuzetne važnosti, pre svega u oblasti zaštite životne sredine, odnosno poboljšanja kvaliteta vazduha, kaže Vasić. Želeli bi dakle da uđemo i u sekundarnu gasifikaciju grada i da nam to i Srbija gasa garantuju. A sekundarna gasifikacija grada znači da idemo i ka naseljima, kao što je Tigrovo naselje, Tanasko Rajić, Barije, Tijabara, da ih ne pominjem. Sada sve pojedinačno, dakle u sekundarnu gasifikaciju ka naseljima i ka individualnim kućama i da oni ljudi koji žele da gas koriste umjesto grejanja, izbace onda drva, takođe ugalj i tako dalje i tako dalje. To želimo sa Srbija gasom, ako nam oni to ne garantuju, onda ćemo tražiti drugog distributera gasa, a želimo naravno da u taj postupak, da bi bio potpuno zakonski i transparentan, uključujemo i Ministarstvo energetike. Skupština je usvojila finansijski izveštaj ustanova kulture, sportskih i drugih organizacija za prošlu godinu i izmene statuta ustanova kulture, čiji je osnivač grad Pirot, koji se usklađuju sa zakonom u kulturi. Za direktorku Centra za socijalni rad ponovo je imenovana dosadašnja direktorka Marija Vasić, a za vede direktora Narodnog pozorišta imenovan je Lazar Penčić, diplomirani komunikolog. Narodno pozorište Pirot
je jedno od najstarijih u državi, a jedno od najmanjih što se tiče broja kadrova, broja zaposlenih. To će biti na neki način jedna od prvih stavki kojima želim da se bavim, uz naravno podršku grada. Želim da se pozabavim najpre i tehničkim kapacitetima pozorišta. Skupština je dala saglasnost na plan odbrane od poplava za vode drugog reda, a usvojena je i odluka o formiranju radnog tela kao priprema za izradu lokalnog antikorupcijskog plana grada Pirota.